U službenom glasniku Srbije objavljeni su iznosi poreza na upotrebu, držanje i nošenje dobara u ovoj godini. Dinarski iznosi tog poreza, propisani zakonom za plaćanje poreza za 2018. godinu, usklađuju se s indeksom potrošačkih cena, koje je objavio Republički zavod za statistiku za period od 1. decembra 2016. do 30. novembra 2017. godine. Porez na registrovano oružje za 2018. godinu usklađuje se s indeksom potrošačkih cena od 1. januara do 30. novembra prošle godine. Pri usklađivanju vrši se zaokruživanje tako što se iznos do 5 dinara ne uzima u obzir, a preko toga se zaokružuje na 10 dinara. Tako su od 1. januara ove godine propisani novi porezi na upotrebu motornih vozila, plovila, upotrebu vazduhoplova i na registrovano oružje. Porez na putnička vozila do 1150 kubika je 1270 dinara, od 1150 do 1300 kubika je 2480, a od 1300 do 1600 kubika 5470 dinara. Porez na motorna vozila između 1600 i 2000 kubika je 11210, od 2000 do 2500 kubika 55380 dinara, a između 2500 i 3000 kubika 112220 dinara. Za više od 3000 kubika porez ove godine iznosi 231.930 dinara. To su iznosi bez umanjenja. Propisani iznosi poreza umanjuju se za motorna vozila starija od 5 godina, i to 15% za vozila između 5 i 8 godina starosti, 25% kod vozila starih između 8 i 10 godina i 40% kod vozila starijih od 10 godina. Za motorna vozila starija od 20 i više godina porez se plaća u iznosu od 20% od propisanog iznosa. Za ovu godinu porez za automatsku pušku iznosi 13.280 dinara, a prošle je bio 12.920, što znači da je 360 dinara veći. Porez na poluautomatsku pušku je 5.330 dinara i veći je 150 dinara nego lane. Za oružje za ličnu bezbednost, za koje je izdat oružani list za držanje, odnosno kolekcionarska dozvola, porez je ove godine 3600, a lane je bio 100 dinara manji. Ukoliko je uz to izdata i dozvola za nošenje, porez tokom 2018. godine je 17.940 dinara, a prošle je bio 17.450, odnosno 490 dinara manji.